Ahmed Orakovčić na poziciji broj 1 ima 21 godinu, dolazi nam iz Donjeg Vakufa, Bosne i Hercegovine. Kandidat broj 2, Enes Hođić, 21 godina, Živinice, Bosne i Hercegovina. Kreće prvi Ahmed sa pesmom Džeja, Idi iz mog grada. Tako zove pesma. Ti si mu beše? Molim? Ja isto. Šta si mu ti? Najbolji prijatelj. E, to je dobro. Je se pakleno osjećaš, jel? Ekstra. Dobro. Dobre kritike i komentare dobije u prethodnim krugovima. E sad je cilj da to opravda i u ovome. Ma, sada. Biće. Biće, jel? 100%. Ja ću ići Okrećem se na sve strane sveta. Ma bravo! Došao sam tebi, želim da te vidim. Došao sam tebi, a ti kažeš idi, idi iz mog grada, idi iz mog grada, ne volim te sada, idi iz mog grada, idi iz mog grada, idi iz mog grada. Ne volim te sada, idi iz mog grada. Bravo! Enes Hođić iz Živinica peva pesmu Alena Ademovića Kapi krvi. Jeste. A ti si mu beše? Prijatelj, kolega. Bart. Tako. Nestašni Bart. Da vidim ove kapi krvi, kako će on to da nam prosledi. A šta mu se ovo svetluca? Kostura glava. Nije valjda. Dobro, evo, Ahmed posle prve pesme već ima 5 glasova. Sada i treba da ga juri, da ga stigne. Stade sad i nebo spusti se, crna noć pade pored nje. Još nije kraj i niko ne dam te, i tjeram zlo dok tiho molim se. I ovo moje srce načuti da sa svaka čas, bio je to Enes Hođić, a sada ponovo Ahmed Orakovčić. Brža pesma, drugačije malo ritam, malo je cupkanje u pitanju. Nikola Roktić, Povredi me, to je samo naziv pesme, nikakav zahtev. Za tobom ostaje u srcu pustinja, mene si lagala, druge ljubila, i svaka tvoja laž me boli još i sad, to znaš. Nijedna kao ti nije nikada na dlanu moju dušu imala,
tobom sve je pola vredo, povredi me, ja se ne bojim da ti priznam to da još te volim, povredi me. Ritam. Nastupam, peva? Da. Gde? Ma gde ne peva? Ja ne znam ni gde ne peva. Švedskoj, Austriji, svi. Svaka čast. Povredi me još samo jednom, sa tobom sve je pola vredno. Povredi me, ja se ne bojim da ti priznam to da još te volim. Povredi me. Bila je to njegova brža pesma, sada ponovo Enes Hodžić. Pesma Peđe Medenice, Posle tebe se zove. Posle nje. Posle nje, jel? Ona zna ko je ta. On zna. Opet lutam, opet ne spavam, ko za koji put već rešavam, još po jednu to na mene stavi. I dok ove kom da te spomene, jer tad se vi, ja radim o glavi. Kažu da sam s uma skreno i ušao u crveno, ovih noći nema broja, posle tebe tugo moja. Kažu ručno da povučem, a ja se baš da potušem. Ma kako sam ovog kroja, posle tebe tugo moja. Nešto mu je sa glasom? Pa, možda nije, još se razbudio. A, on se budi negde oko 4 ujutru, jel? Ne, tad liježe spavat. Da sam s uma skreno i ušao u crveno, ovih noći nema broja, posle tebe, tugo moja. Kažu ruču da povučem, a ja se baš sad potušem. Pa kakvog sam ovog kroja, posle tebe, tugo moja.